Podigni ga odatle. Dobre. Dobro, u redu, sve u redu. I ovdje John. O, čovječ. Brate, Ne znam, isto metri. Ima 500 metara. Nema više brake 500 metara. Bog da mi ne... Vidite manji čovjek. Sad će njega početi više. On treba da ide što bliže vam. Treba da vata da je on vatao tu. Ima on. Vojka, šta je on, nekao je dva? Jedan, dva. To je pravo. Idemo ono razvrti. Da ne prelazi do prijatelja. Pa će ga Srkina pipa, a? Pa hoće. To ga je. Gdje je na kvacu, desno, a? Prilike da diže svud redom. Slavko vidi da je, brate. Čekaj malo njega da nabavimo ako može. I bliži ga. Pa zumi razno skrozio. Ima ovaj. O, To desno. 90, to desno. Baki, vidi mi on gdje odiš.